U subotu smo nastupili Aranđelovac Open u gradu Aranđelovcu, koji je organizovao Karate klub Knjaz u saradnji sa Karate Federacijom Srbije. Na takmičenju je nastupilo 970 takmičara iz 9 država. U pitanju je međunarodni turnir koji je organizovala Roksanda Atanasov, koja je svima poznata kao trener naše olimpijske šampionke Jovane Preković, tako da smo uzeli učešće i na tom turniru. Karatistkinje Karate kluba Srem osvojile su 5 medalja, uzele su zlato u ekipnoj konkurenciji kadetkinje juniorke, zatim zlato u kadetima osvojila je Anđela Perović, srebro u istoj kategoriji pripalo je Mioni Murić i u kategoriji juniorke kate srebro je osvojila Sara Starčević, a bronzu Helena Malbašić.